Poštovani predstavnici sredstava informisanja, dobar dan i dobrodošli u Narodnu skupštinu Republike Srbije na konferenciju za novinare koja je sazvana zbog dva izuzetno značajna povoda. Prvi povod jeste da se okupila grupa od 27 poslanika iz 9 poslaničkih klubova, koji predstavljaju u stvari svojih 9 poslaničkih klubova, koji su potpisali akt o pokretanju postupka za ocenu ustavnosti i zakonitosti zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, zbog toga što smatramo da nije u saglasnosti sa Ustavom Republike Srbije, opšte prihvaćenim pravilima međunarodnog prava i potpisanim međunarodnim konvencijama. Istovremeno, ustavnost ovog zakona osporavamo po više osnova. Prvo, ugrožavanje ekonomske sigurnosti penzionera i dostignutog nivoa ljudskih prava. Drugo, sprečavanje mirnog uživanja svojine i drugih imovinskih prava. Treće, narušavanje pravnog poretka Republike Srbije i pravne sigurnosti. Četvrto, usklađivanje prava na pravno sredstvo i delotvorni pravni lek i zbog kršenja zabrane diskriminacije. Svi ovi osnove osporavanja su argumentovani u ovom aktu za pokretanje postupka koga smo danas predali Ustavnom sudu Republike Srbije, koji je dužan da po osnovu ovog akta pokrene postupak ocene ustavnosti. Drugi značajan razlog jeste što u Ustavnom sudu već postoje brojne inicijative koje nisu uzete u razmatranje. I treći razlog jeste što ovim aktom za pokretanje postupka ocene ustavnosti predmetnog zakona mi praktično pokušavamo da saznamo konačni stav Ustavnog suda po pitanju za koje je zainteresovane stotine hiljada penzionera. Istovremeno, ovom današnjom aktivnošću 27 poslanika iz 9 poslaničkih grupa je praktično učinjen novi iskorak u odnosu na brojne inicijative poslanika koje su pokretane u prethodnim godinama kroz poslanička pitanja ili predloge za u vezi sa predmetnim zakonom na koji se odnose. Zahvaljujemo Udruženju sindikata penzionera vojnih lica Srbije na podršci da se pripremi ovaj akt i da se okupe poslanici koji su ga potpisali. Međutim, mi dugujemo zahvalnost i svim udruženjima, organizacijama, bilo da su sindikalne ili penzionerske, pa i pojedincima koji su pokretali inicijative kod Ustavnog suda, ali nisu naišle na odgovarajuće uvažavanje. Ovim aktom ne tražimo zaštitu samo penzionera kojima su smanjene penzije iznad iznosa od 25.000 dinara u različitim procentima, nego štitimo i interese penzionera kojima nisu smanjene penzije po osnovu ovog zakona, jer je u stvari ovim zakonom su svi penzioneri oštećeni zbog obustave usklađivanja penzija u skladu sa rastom cena, kako je to predviđeno zakonom, svake godine. Želim da saopštim da su podršku dali narodni poslanici iz poslaničke grupe Dveri, Dosta je bilo, Demokratske stranke, Srpske radikalne stranke, Kluba samostalnih poslanika, poslanici Građanske platforme, Kluba slobodnih poslanika, poslaničke grupe SDS Narodna stranka, poslanička grupa za spas Srbije i samostalni poslanici.
a radi se o sledećih 27 poslanika, s obzirom da se ovaj institut člana 168 Ustava Republike Srbije vrlo retko koristi, smatram za celishodno da pročitam imena poslanika koji su potpisali ovu inicijativu, odnosno ovaj akt. Miladin Ševarlić, Božidar Delić, Gorica Gajić, Dejan Šulkić, Marija Janjušević, Vukadinović Đorđe, Dragan Vesović, Gordana Čomić, Branislav Mihajlović, Branka Stamenković, Ana Stevanović, Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Dušan Pavlović, Ratko Jankov, Marko Ćurilić, Miroslav Aleksić, Tomislav Ljubenović, Zoran Despotović, Miljan Damjanović, Nemanja Šarović, Momčilo Mandić, Vesna Nikolić Vukajlović, Zoran Radojičić, Srđan Nogo, Tatjana Macura i Aleksandar Stevanović. Marko Đurišić, pogrešno sam pročitao prezimene. Istovremeno, dužan sam da istaknem da pored 27 poslanika koji su potpisali ovaj akt, imamo i poslanike koji su naknadno posle potpisivanja želeli da se pridruže grupi poslanika kao potpisnici, ali akt je već bio formiran i upodobljen za predaju. Neki od njih su i danas ovde sa nama, pa će vam se i oni obratiti u toku konferencije za novinare. Takođe želim da istaknem da narodni poslanici u narednom periodu duguju i posebnu inicijativu koju treba da pokrenu za poljoprivredne proizvođače, bilo da su penzioneri koji imaju najmanju penziju u Srbiji, oko 10.800 dinara, koja je u pojedinim slučajima manja i od socijalnih primanja, i drugo, da regulišemo i po ovom istom modelu okupljanja i brojna pitanja koja proizilaze iz nemogućnosti korišćenja prava po osnovu neregulisanih uplata penzijskog i invalidskog doprinosa i zdravstvenog osiguranja i posebno zdravstvenog osiguranja članova porodičnih domaćinstava koja imaju poljoprivredno gazdinstvo jer se oni nalaze u vrlo teškom položaju, pogotovo kad se radi o nemogućnosti korišćenja zdravstvene zaštite i za ovim akcijama povremenih pristupa medicinskim ustanovima u ovim kampanjama koje se periodično sprovede. Ja bih molio predstavnike pojedinih poslaničkih grupa da se obrate sredstvima informisanja, a zatim i predstavnike udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije na kraju posle izjava poslanika. Izvolite, Sanda. Prvo dame. Dame i gospodo novinari, dozvolite da vas pozdravim. Ja spadam u onu grupu narodnih poslanika koja se naknadno pridružila svojim potpisom, ne zato što smo razmišljali o tome da li da se ovaj akt potpiše ili ne, nego iz tehničkih razloga naprosto nisam bila ovde, a inače sa penzionerima sam od prvog dana, još pre nekoliko godina, kada je urađena ova sramna otimačina. Zašto podržavamo kao poslanička grupa i kao stranka ovaj ocenjivanje ustavnosti ovog sramnog zakonskog antirešenja, rekla bih? Naime, svi znamo dobro da plate u državnoj službi mogu da budu smanjene jer se one crpu iz privrede. Ali penzije, kao što znamo, su stečeno pravo i svi mi i svi naši penzioneri su godinama, decenijama odvajali za penzioni fond. I onda dođe neko u vidu premijera pa posle predsednika države koji bez kalauza, bez čarape na glavi uđe
u taj penzioni fond, opljačka ga i kaže da je sve u redu i da ništa nije prekršeno. Prekršeno je i tekako. I zato smo se obratili Ustavnom sudu Republike Srbije, za koji se nadamo da će raditi svoj posao i da će delovati po svojoj savesti i po zakonu i da neće, da će izbeći to da bude samo proteza izvršne vlasti, kao što se i ova skupština pretvorila u protezu izvršne vlasti. Očekujemo od Ustavnog suda da se o ovome izjasni, jer i svakom čoveku koji onako zdravorazumski razmišlja je jasno da je ovaj akt neustavan i da od otimanja penzija, dela penzija, pa do ukidanja penzija je samo jedan korak. Od otimanja penzija do lapota, ukoliko se ovo proglasi ustavno validnim rešenjem, je jedan korak. Ja verujem u savest sudija Ustavnog suda i verujem da će ovaj problem biti rešen. Dobar dan. Ja se nalazim danas ovde u ime onog dela kluba samostalnih poslanika koji čine poslanici Udruženja Građanska platforma. Podržali smo ovu inicijativu jer smatramo da treba podržati uvek građane kada pokušavaju da ostvare svoja prava koje im Ustav i zakoni garantuju, a vlast i država im ta prava uskraćuju. Jedan od naših glavnih ciljeva je upravo to i drago nam je što su danas ovde sa nama i predstavnici Udruženja sindikata vojnih penzionera, jer smatramo da je Narodna skupština upravo mesto gde građani moraju da dignu svoj glas i da se pobune protiv neustavnog i nepravnog ponašanja. Naglasila bih da smo i mi u više navrata pokušavali da omogućimo to predstavnicima nekih udruženja, međutim da to nama nije uvek u svakom slučaju omogućeno i zbog toga pozdravljamo situaciju u kojoj je omogućeno da se ovako jedna konferencija za štampu održi i da se na njoj obrate i predstavnici sindikata vojnih penzionera. Takođe nam je posebno drago što ova inicijativa nije stranačka i nije partijska, jer smatramo da je dužnost svakog narodnog poslanika da postupa u skladu sa svojom savesti i da zbog toga ne treba se ponašati uvek po partijskom diktatu, kako je to uobičajeno u Srbiji, već da treba podržati uvek građane kada su njihova prava uskraćena. To je naša dužnost kao narodnih poslanika. Mi danas imamo u Srbiji jednu situaciju koja je protivpravna i protivustavna, a to je da umesto da grane vlasti budu razdvojene i nezavisne, imamo situaciju u kojoj se pravosudni sistem, u kojoj se čak i Ustavni sud svoje odluke upodobljava sa diktatom vladajuće partije i izvršne vlasti. Ta situacija, iako ona traje više godina, to ne znači da na nju treba pristati, to ne znači da se treba povinovati tome, već naprotiv znači da u svakoj takvoj situaciji treba dići svoj glas i tražiti poštovanje prava i to je ono što mi sada tražimo od Ustavnog suda, a mi spadamo u one poslanike koje, kako je rekla i koleginica Sanda Rašković, su se kasnije priključili, ali to ne znači, nismo potpisali zvanično ovaj akt, ali to ne znači da ga ne podržavamo, naprotiv podržavamo ga i podržat ćemo sve inicijative koje su u skladu sa Ustavom i sa zakonom, jer je jasno da su penzije imovinsko pravo, one predstavljaju imovinsko pravo građana i smatramo da je sramno da se to pravo građana na takav način krši i smatramo da bi Ustavni sud morao da se oglasi. Nažalost, kažem, ovakva situacija traje u Srbiji već godinama, to ne znači da ćemo se mi sa njom pomiriti, ali naša je dužnost, iako se plašimo da neće doći do neke značajne promene dokle god ne dođe do promene vlasti. Naša je dužnost da i u međuvremenu se borimo za to da se glas građana čuje, da se njihovo pravo poštuje, da se poštuju demokratski principi razdvajanja izvršne i sudske zakonodavne vlasti, da sudovi rade svoj posao nezavisno od izvršne vlasti i u tom smislu podržavamo inicijativu. Hvala. U ime Srpskog pokreta Dveri ja želim da naglasim da su prve zakonske izmene koje smo mi predložili u proceduri u
zvaničnoj skupštinskoj proceduri upravo zahtev za izmenu zakona o privremenoj isplati penzija, da smo uz penzionere od samog početka i da veoma aktivno pratimo sve što se u zakonodavnom smislu dešava. A ono što je posebno važno, ova današnja inicijativa omogućiće da se penzionerima vrate sredstva koja su im oteta, neustavno oteta proteklih godina. Što se mene lično tiče, naročito ću se zalagati i za ona lica koja su u međuvremenu preminula, za njihove porodice, da se ta sredstva vrate njihovim porodicama, jer to je sve nešto što predstavlja njihovo pravo i njihov minuli rad. Dakle, mi, ukoliko poštujemo sami sebe i svoju državu, dužni smo da se brinemo o svim građanima, od ovih najstarijih pa do dece. Ako na ovom primeru pokažemo da smo istrajni i jedinstveni, mali je korak do uspeha u svakoj drugoj oblasti. Dobar dan. Kao što je malo čas rečeno, 27 poslanika iz 9 poslaničkih grupa je Ustavnom sudu predalo akt o pokretanju preispitivanja ustavnosti zakona o penzijama. Pokret Dosta je bilo, od samog donošenja tog zakona se žestoko bori protiv njega u Skupštini, na javnim nastupima, u medijima, označavajući da je to dokumenat koji je uništio dostojanstvo ogromnog broja penzionera Srbije. Spustiti se na takav egzistencijalni nivo da penzioneri Srbije, evo već skoro 4 godine, se bore za elementarno preživljavanje, da li mogu obezbediti hranu za lekove, da li mogu obezbediti osnovne elemente za preživljavanje, to jednostavno u ovoj državi izgleda da nikoga ne brine. Ne bismo mi tako žestoko se borili protiv toga zakona da ne znamo i da nismo prisutni ovde u Skupštini stalno gledajući kako se nemilice rasipaju sredstva iz budžeta na ko zna koje kakve nepotrebne i promašene investicije i troškove narodu i penzionerima, predstavljajući da je to neophodno. Mi znamo da nije to neophodno, znamo da u jednoj poštenoj raspodeli sredstava iz budžeta uvek bi se moglo namaći sredstava da se penzionerima vrati ono što je oteto, jer kao što su moji prethodnici rekli, oteta penzija je njihova imovina i to niko nema pravo da im otme. Zbog toga smo mi podržali ovaj akt o pokretanju pitanja ustavnosti pred Ustavnim sudom ovoga zakona, ubeđeni da će Ustavni sud moći na osnovu ovoga našeg akta da donese jednu pravednu odluku koja će povratiti dostojanstvo penzionerima Srbije. U tome Pokret Dosta je bilo će dati svu moguću podršku takvim aktivnostima kao što je to činio i do sada. I nadamo se da će ovaj proces koji se danas pokreće završiti pozitivnim rezultatom. Hvala. Na kraju dozvolite da se obrati predsednik Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, gospodin Jovan Tamburić. Izvolite. Dobar dan. Udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije od samog donošenja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija vodi kampanju za njegovo poništenje, odnosno proglašenje ovog zakona neustavnim i za povraćaj neisplaćenih delova penzije oštećenim penzionerima i njihovim porodicama kao naslednicima preminulih penzionera u toku ovog perioda. Da vam kažem da svake godine u Srbiji umire negde oko 90
i 2000 penzionera, od toga negde oko 33.000 penzionera je oštećeno ovim zakonom i za u toku 4 godine ovim zakonom je oštećeno preko 800.000 penzionera i njihovih naslednika. U sklopu ove kampanje organizovali smo akciju Narodni poslanici i penzioneri zajedno pred Ustavnim sudom, u okviru koje smo pripremili akt o pokretanju postupka ocene ustavnosti ovog zakona pred Ustavnim sudom, za koji smo dobili podršku svih opozicionih poslaničkih grupa i potpise 27 poslanika koji su trenutno bili u Beogradu. Logično je da opozicioni poslanici podrže ovu akciju, jer bi bilo nelogično da poslanici aktuelne vlasti, odnosno pozicije, pokreću postupak za ocenu ustavnosti za koji su oni glasali. I zbog toga i njihov odnos prema ovoj akciji. Ocenjivanje, pokretanje postupka za ocenu ustavnosti zakona je veoma važno u ovom periodu kada izvršna vlast najavljuje ukidanje primene zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, ali u tim najavama ne govori o obavezi države da neisplaćene delove penzija vrati oštećenim penzionerima pod tržišnim uslovima onako kako to reguliše Ustav. Ja se još jednom zahvaljujem poslanicima Narodne skupštine Srbije koji su u ovoj akciji videli svoju obavezu kao narodnih poslanika da se bore za ustavnost u Srbiji, za prava građana Srbije i za jednu bolju Srbiju. Ja se nadam da će ovo biti početak zajedničkih akcija u kojima ćemo tražiti ocenjivanje ustavnosti i nekih drugih zakona kojima je podržavljen fond PIO i kojim se pripremaju reforme fonda PIO bez saglasnosti sa Ustavom Republike Srbije. Zato postoje najave da će stečena prava penzionera u Srbiji biti ignorisana i mi ćemo nastaviti sa našim delovanjem protiv takvog ponašanja izvršne vlasti. Još jednom zahvaljujem svim poslaničkim grupama i svim poslanicima koji su podržali akciju Udruženja sindikata penzionera Srbije, poslanici i penzioneri, zajedno pred Ustavnim sudom Srbije. Hvala. Hvala, gospodine Jovane. Da li ima pitanja? Nema. Zahvaljujem se. Ovim je konferencija za novinare završena.